kasno. Šta ti misliš da mi ne idemo? A da se vratimo? Ti žena stvarno nisi normalna. Zar ti ne vidiš da ovdje nema hljeba za nas? Pa zar misliš da se meni ide? Ne ide se meni ko ni tebi. Ali mi ne pada na pamet da ja ovdje radim za 300 maraka. A kako ćemo tamo? Kako da ostavim sve ovo što je moje, tvoje, naše? A pogledaj ovu našu zemlju. Osluhni damare ove bosanske zemlje. A kako bolan da je ostavi? Fino, ostavljaju drugi, ostavit ćemo i mi. Ali mi nismo drugi i meni se to ne sviđa. Jer ja sam Ragive moj zato da živimo pod bosanskim suncem. Dosta više žena. Kako misliš kuću završiti? Kako kuću pokriti? Kako djecu odhraniti? Hoćemo po stare dane na socijalno. I dosta više ide. Ama de pusti me! Pusti me! Dobro je to, prihvatit ću. Ali Ragive, ovdje je sve moje. I majka, i otac, i stablo, i kuća, i sve je ovdje moje. A tamo, pitam ja tebe, Ragive, šta će tamo biti naše? Tamo ćemo fino raditi i zaraditi. I više nijedne, idemo. Moja djeco, stanite, čekajte. Nemojte misliti da vas je danas prisluškivala. Nisam, Boga mi, ali eto, slučajno čuh tu vašu raspravu. Da ti kažem nešto, bolan, poslušaj ovu svoju ženu dok ti još nije kasno. Kajat ćeš se poslije. Djeco moja, sutra će vas, vaša djeca pitati kad budete na tuđoj zemlji ko ste, odakle ste, kojim jezikom govorite, koje praznike slavite. Ostajte ovdje. Sunce tuđeg neba neće vas ni grijati, ni ugrijati, ko što ovo u Bosansku vaše grije. Možda ćete imati lijepe zalogaje, ali ti zalogaj bit će gorki. Biće gorki jer nikog svog nemate. Ni brata, ni sestri, ni komšije, nikog. Eto, ja sve rekao. A vi kako hoćete? Čekaj, Nano, pravu si ti, Boga. Jesam. A vi, vas dvoje digli sidro, hoćete i vi preko granice. Mislite samo na sebe, a ne mislite kako će drugi bez vas. Kako bolna ova zemlja, kako vi ljudi ovdje svi. Vidi meni, pa svjetlo obraza metem ovu stanicu svoju. Pa bolje i ovu nego tuđu tamo. Ima hljeba ovdje, ali treba rukave zasukati. Pa bolje, dragi moji, da ih zasučemo u svom na svom, nego tamo negdje da budemo stranci. Čekajte, stanite. Evo me Bosanka. Obrazovana sam žena. Maksimala sam nauke ovdje u Bosni. Hoću svoje znanje po njoj da prosvijem. Ali da vam kažem. Ne dajte da zemlja za vama plaći. Ne dajte da vam majka nema s kime večeru podijeliti. Da nema kome vrata otvoriti. Treba obići mezara, pa tihu proučiti. Ko će to sve ako mi svi odimo? Ovdje vas svako poznaje i voli. A tamo niko poznati vas neće. Samo će iz vas uzeti ono što mu treba i ponovo strance vas zvati. Dragi moji, kad vas ja nisam razuvjerila, ona dvojica djedova što tamo sjedi. Ova dvojica djedova, oni će vas sigurno razuvjeriti. Jer oni znaju šta je Bosna, ko je bosanski čovjek. Čujte još njih, pa onda odlučite šta želite. Ću ja vama nešto reći, a ćeš ti čuti. Draga djeco, naša domovina zove se Bosna i Hercegovina. Kroz nas teče njeno i srebro i zlato, njene soli, njen ugalj, njeno željezo i nebrojene druge rude u našima su biću osnova. Pa bolan i drugačije ne more biti. Kroz nas teče Bosanski potok, bunar, vodica, sve bosanske šume i nebo bosansko. U našim su bićima osnova i drugačije ne može biti. Naša jedina domovina Bosna,
Puna je bezistana, turbeta, hamama u toplim ljudskim kućama. Naša jedina domovina zove se Bosna i drugačije ne more biti. A vi, pored ovakvih ljepota, opet želite da idete. Stvarno sramota. Naša domovina Bosna ukrašena je pletenicama djevojaka i šamijama na dragim i mudnim glavama nena. Pa nene, koji vide daleko, koje nose mudrost i koji ne imaju koprenu pred očima ko nekih danas. Draga djeco, naša jedina domovina zove se Bosna i drugačije bola ne more biti. A vi pored ovakve ljepote opet hoćete da idete tam preko nekih granica. Naša jedina domovina Bosna. Puna je naučnika koji nose Ahmedije. Puna je naučnika koje ne učimo u školama. Bosanski naučnici žive u sokacima dalekim i nepoznatim. Naša jedina domovina zove se Bosna i drugačije ne more biti. Naša jedina domovina je Bosna. To je potvrđeno muhtarskim pečatom naših djedova, pradjedova, naših tetaka, šamijama i kerama na njima. A vi, pored ovakve ljepote i slobode, opet hoćete da idete. Naša jedina domovina zove se Bosna. I Avlija nam je bolan bosanska. Pa i onaj bunar u Avliji bosanski. I ona trešna ispred bunara bosanska. I Ilduz. I Sekaj. Pa i onaj Zambat. I Zumbul. I Raja. Latifica. Pa Kadifica. Onaj u Ćošku Hadžibek. Pa bijela lipa u Avliji, cvijet zvani rutavi suljo. Sve je tu naša Bosna. A ti, pred ovakve ljepote, opet hoćete da idete. Ošaf, Nišest, Paluza, Gurabija, Kurmašica. Naši su bosanski subeti sa 33 jela. To je mihrab u koji se ne dira i ne dijeli se ono što je cijelo. Ženo, bio sam u krivu. Pa pogledaj se ovi bosanski. Ostajemo! Ne treba nam ovo!
sudbini. Ostaćete ovdje. Nećete ići preko granice. Ostajete u svom rodnom kraju, gdje ćete biti najvjerovatnije sretni. Hoćemo li onu jednu našu bosansku? Hoćemo!